dobiju isplatu i ranije u situacijama kada im je novac hitno potreban. Radenković očekuje da će kampanja vađenja i prerade šećerne repe biti završena do kraja godine. On kaže i da Sunoco namerava da za narednu godinu poveća otkupnu cenu šećerne repe. Mi razmišljamo o sljedećoj godini i zbog toga smo već izašli sa našim predlogom cene za narednu godinu. Ona je za 1 euro veća nego u ovoj kampanji. Znači, naša ponuda za sljedeću godinu je cena osnovna 36 eura za tonu šećerne repe tog SRPS kvaliteta. I mi očekujemo da čak možda površine budu nešto malo i uvećane. Imajući u vidu te male prinose ove godine, naše kampanje će se završiti sve pred kraja ove godine. Mi čak očekujemo da šećerana u Kovačici i u Pećincima završe kampanju do 20. novembra. Vrbaška šećerana, koja je u području gdje ima najviše šećerne repe, će raditi nešto duže, verovatno tamo do 15. decembra. Tako da naši proizvođači mogu biti zadovoljni da će pre onih najgorih vremenskih uslova završiti sa isporukom. Verujem do kraja godine svi će biti isplaćeni i to će biti jedna dobra osnova da se pripremaju za setvu narednih godina.